Kaže uzvišeni Allah, كَذَلِكَ مَا أَتَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ مِنْ رَسُولِ إِلَّا قَالُوا سَاهِرٌ أَوْ مَجْنُونَ أَتَوَى صَوْبِهِ بَلْ هُمْ قَوْمٌ طَاغُونَ فَتَوَلَّ عَنْهُمْ فَمَا أَنْتَ بِمَلُومٍ وَذَكِّرْ فَإِنَّ ذِكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala obraća se Božijem poslaniku kao vid utjehe. To što njegov narod u periodu još dok je bio u Mekki ne prihvata istinu, pa mu kaže: Muhammede, nemoj da te to tišti i boli, i prije tebe su poslanici utjerivani u laž. Pa kaže uzvišeni Allah, i tako je bilo. Ni onima prije ovih nije došao ni jedan poslanik, a da nisu rekli čarobnjak, sihribaz ili lud. Kada dolazi poslanici njihovom narodu, od njih ne traži imetak, ne traži nagradu, ne traži nikakvu materijalnu satisfakciju, već pozivaju ljude da robuju Allahu. Pa bi se uvijek ljudi podijelili u dvije kategorije, oni koji bi vjerovali i oni koji bi ne vjerovali. Oni koji ne vjeruju nisu znali šta da kažu poslanicima, pa kaže: Sahirun eu međnun, ovo je sihribaz, ovo je čarobnjak. Ovaj čovjek radi sa sihrom, zavodi ljude, ili međnun, lud. Ovakve stvari pričaju samo po onima koji ne vjeruju, ovakve stvari pričaju luđaci. Pa uzvišeni Allah kao da želi da utješi svoga odabranog roba Muhammeda, pa mu kaže: Muhammede, i prije tebe su dolazili poslanici. I prije toga su ljudi vrijeđali poslanike i ubijali ih i fizički maltretirali i govorili su za njih luđaci, sihribazi, pjesnici i tako dalje. Nemoj da te to boli. Pa kaže: zar su to jedni drugima u amanet ostavili? Pita uzvišeni Allah i kaže: to što sada stanovnici Mekke govore, govorili su i oni prije njih. Jel to oni jedni drugima u amanet ostavljaju da iste stvari pitaju i da iste stvari potvaraju svoje poslanike? Nisu. Nego su oni ljudi koji su u zlu svaku mjeru prevršili. Zato ove ostavi, prijekor nećeš zaslužiti. I nastavi savjetovati, savjet će vjernicima doista koristiti. Jedna velika kuranska formula: وَذَكِرْ. O Muhammede, opomini. I ovo vrijedi i za umet nakon Muhammeda. وَذَكِرْ. Upozoravaj, prenosi, dostavljaj, tumači, kazuj na najljepši način. فَإِنَّ ذِكْرَا تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Onaj ko bude iskren, onaj ko bude tražio istinu, ta će istina doći do njegovog srca. To je naš princip. To je naša metoda. Dosta nam puta ljudi kažu: halo, nema koristi. Ima koristi. وَذَكِرْ. فَإِنَّ ذِكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Ti opominji. Opomena će koristiti vjerniku. Onom je ko vjeruje u Allaha, ko vjeruje u sudnji dan, onom je ko istinski traga za istinu. Zapamtite, nemoguće. Nemoguće da insan otvori svoje srce. Kaže: ja Rab, uputi me na put istine. Želim istinu. I da mu dođe istine da je on ne prihvati. وَذَكِرْ فَإِنَّ ذِكْرَا تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. O Muhammede, tvoje da upominješ. Ti ne možeš otvoriti nečije srce da u njega uđe istina Islama. Uzvišeni Allah negira Božijem poslaniku, pa mu kaže: ti ne možeš uputiti koga hoćeš. Ali možeš pojasniti, možeš biti blag, možeš biti mudar, možeš na lijep način ljudima dostaviti istinu, a nakon toga istina i upozorenje će koristiti onima koji tragaju i koji su iskreni.